ugovora o izručenju sa Srbijom. Usaglašeni tekst ugovora potpisan je u Beogradu 29. oktobra. Predsjednik odbora direktora kompanije Budva Holding i šef budvanskog DPS-a Boro Lazović odbacio je sve optužbe koje je iznijela nevladina organizacija MANS u krivičnoj prijavi protiv članova poslovodstva Budva Holdinga zbog sumnje da su falsifikovali završne račune tog opštinskog preduzeća. Lazović je Radio Antena M rekao da MANS ne doživljava kao ozbiljnu nevladinu organizaciju. Za mene MANS je samo jedna pored 3000 ostalih nevladinih organizacija koja ima dovoljno novca i dovoljno mogućnosti da se upliće svog gdje treba i gdje je pošalju. To što su oni rekli, što se mene lično tiče, kao da ništa nisu rekli. Za mene oni ne postoje, rekao je Lazović.